Centar je preuzeo na sebe ulogu kad smo potpisali memorandum sa Haškim sudom da će promovirati Haški sud i sve ono što Haški sud radi i na tom osnovu, na temelju tog porazuma koji smo svima potpisali, mi smo dobili u ovaj centar svu Hašku arhivu. Dakle, ona je ovdje dostupna u elektronskoj formi. Smatrali smo da je naša obaveza da organiziramo ovo javno praćenje izricanja drugostepene presude i onda moram reći da smo vjerovali da će sud, ja se izvinjam, malo sam prehlađen, da će drugostepena presuda biti pravičnija od prvostepene presude. Nismo sumnjali uopće u to, vjerovali smo u to da će triumfirati međunarodna pravda, međunarodno javno pravo. I ovo je trijumf međunarodnog prava. Kako komentarišete da nije proglašen trijumf za genocid? Pa ako ste pažljivo slušali, ova drugostepena presuda nije proširila optužbu prema Karadžiću, nego je samo ocijenila da prvostepena presuda nije bila pravična, da nije bila, dakle, u skladu sa dokazima koji su izneseni protiv njega u prvostepenoj presudi. A mi, inače, ovdje ja, pošto govorim u ime centra, nije primjereno da komentiram presude Haškog suda.